Tradicija duga dvije decenije u Valjevu obeležavanja svjetskog dana borbe protiv side nastavljena je pretposljednjeg dana ovog mjeseca na gradskom trgu, a saradnjom institucije i đaka i ove godine želja je bila da se odgovori novim izazovima vezanim za ovu bolest. Učenik trećeg razreda medicinske škole dr. Miša Pantić Matija VI jedan je od vršnjačkih edukatora i smatra da je izuzetno značajno da vršnjake, ali i starije usmere na načine borbe protiv brojnih bolesti. Cilj ovog današnjeg okupljanja je to da se podigne svest naših sugrađana uopšte o bolesti HIV-a, kako se ona može spriječiti, odnosno njenoj prevenciji. I ovdje smo se danas, kao što možete vidjeti, okupili smo se sa vršnjacima kako bi podržali obilježavanje 1. decembra, odnosno dana borbe protiv HIV-a. A posljednjih godina je malo više podignut fokus na prevenciju i uopšte podizanje svesti i obrazovanje ne samo naših vršnjaka, već i ovih mlađih generacija, kako bi se ona mogla spriječiti i uopšte kako se može boriti protiv iste. Ono što je dobro je da smo negdje na planetarnom nivou uspjeli da zauzdamo tu pandemiju. Znači, ove godine smo prvi put imali manji broj umrlih od broja novoinficiranih na planetarnom nivou, znači negdje oko 770.000 umrlih, a nešto preko milion inficiranih. To je, da bi ljudi znali, 40% manje nego kad je infekcija bila u svom piku. Znači, uspjeli smo da preventivnim aktivnostima najviše zauzdamo infekciju. Koji su novi trendovi? Šta je ono na čemu ćemo insistirati? Vršnjački edukatori Omladine Crvenog krsta su tu da kroz program Vršnjačke edukacije Omladine Jazas, koji je najbolji u tom smislu, pokušaju da sa vršnjacima razgovaraju na temu očuvanja reproduktivnog zdravlja, na temu prevencije side kao najgore bolesti, najteže bolesti i da ohrabre ljude da se testiraju. Jer nije tačno da ako si već inficiran, da je bolje da ne znaš. Upravo suprotno je tačno. Bolje je da se zna da bi se započela terapija što ranije. Ukoliko se, kako ističe sagovornik, sa terapijom započne u ranoj fazi, HIV infekciju je moguće prevesti u hronični tok i lekovima posljednje generacije smanjiti verovatnoću da se inficira druga osoba. Mi smo povodom Evropske nedelje testiranja 26. imali testiranje na gradskom trgu u Valjevu, Zavod za javno zdravlje, Crveni krst i asocijacija Duga iz Šapca, koja sprovodi to testiranje u ime Ministarstva zdravlja, imali smo 18 testiranih osoba. To je odlična stvar i bilo bi dobro kada bi se ta testiranja održavala najmanje jednom kvartalno. To bi bilo najbolje, jer se pokazalo da građani najviše im odgovara da se testiraju brzim testovima, što je sasvim logično, rezultat je gotov za nekih desetak minuta. Postoje i ostale aktivnosti koje utiču na poboljšanje protoka informacija. Jedna od njih je svakako projekat koji je realizovan uz podršku grada Valjeva, Spot, Saznaj, promoviši, obrazloži, testiraj, u okviru koga smo edukovali 17 novih vršnjačkih edukatora. To su ti Omladinci Crvenog krsta i svih valjevskih srednjih škola i to je jako značajna stvar da su srednje škole prepoznale potrebu da se unapredi zdravlje njihovih učenika kroz vršnjačku edukaciju. I upravo ti mladi ljudi će u nekom budućem periodu raditi sa svojim vršnjacima, ali i sa valjevskim osnovcima na temu prevencije side. Tomić je istakao da je plan da se u narednoj godini obezbede sredstva za bar 4 testiranja, promotivne materijale i kondome koje bi besplatno delili nakon edukativnih predavanja. HIV infekcije se u Srbiji na godišnjem nivou dijagnostikuje kod oko 180 osoba.